Tropik Market Urije svoja vrata otvara u petak 15. decembra. Buduće kupce očekuje bogata ponuda, odlične cijene i vrhunska usluga, kaže Aleksandra Marković, portparol domaćeg trgovačkog lanca Tropik. Što se tiče i samog dana otvaranja 15.12. svaki 500. kupac dobije na poklon mobilni telefon. Za prvih 5.000 kupaca smo pripremili na poklon Tropik cekere, a oni koji obave kupovinu iznosu od 100 maraka i više će moći da zavrte kolo sreći da osvoje jedan od vrijednih poklona. Svakako nismo zaboravili ni naše najmlađe posjetioce za koje smo od 10 do 20 časova pripremili zabavan animatorski program i druženje sa Deda Mrazom, Snješkom Bjelićem i Irvasom. Naravno, tu je i slavljenička torta najavljena u 17 časova. I tu nije kraj. Od 15. do 17. decembra svaki 100. kupac obaviće besplatnu kupovinu, a oni koji obave kupovinu u vrijednosti od 50 maraka i više osvojit će jedan od poklon paketa. U toku ovog mjeseca kupce očekuju brojne promocije i degustacije, kao i nagradna igra, a uz to akcijski i novogodišnji katalog. Novitet jeste i naša razvojna kuhinja, odnosno samouslužne vitrine, na kojima će svakodnevno biti dostupno nekoliko desetina gotovih jela, koje će kupci moći, naravno, po svom izboru i ukusu da odaberu, kombinuju i da kupe po jedinstvenoj cijeni. Također samouslužna vitrina sa salatama koja će funkcionisati po istom principu. Uvijek, naravno, svježe voće, povrće, meso, tako da za svakoga će se naći po nešto. Naravno, u toku će biti i naš redovni akcijski katalog u mjesecu decembru, a od 15. decembra će biti aktuelan naš novogodišnji specijalni katalog koji će svakako učiniti da svi naši kupci potpune svoju prazničnu trpezu. Budite kupac Tropik Marketa Urije, jer isplati se.